Zahvaljujući uspješnoj realizaciji projekta R2 jednako S2, uspjelo se ostvariti određene uštede i na taj način omogućiti da još 10 porodica dobije plastenike koji će im služiti za proizvodnju hrane za njihove porodice. U proteklom periodu raspisali smo javni poziv na koji su se mogli prijaviti svi koji imaju djecu sa poteškoćama ili odrasle. Komisija je izvršila bodovanje i danas smo imali priliku da potpišemo ugovore sa našim narednim, odnosno sljedećim korisnicima na projektu. Korisnici projekta ističu kako im ovaj projekat osnažuje i omogućava im da se bolje i kvalitetnije brinu za svoju porodicu, na čemu su jako zahvalni. Zahvaljuje se puno toj agenciji koja je primijetila potrebu nas, roditelja, prije svega i djece, da se imamo čim okupirati, da imamo svoje šta proizvesti prirodno. Moje dijete sa autizmom koje je jako osjetljivo na pesticide i na kuponu i prskanu, to nam je sad prilika da imamo svoje pred kućom, da ne plaćamo, da sebi privredimo i što nam kažu okupaciona terapija, da se i dijete zabavi, a i ja. Drago nam je da neko stoji iza nas, da nismo odbačeni, da primećuju ljudi našu potrebu, da se angažujemo u svakom smislu. To je jačanje i mentalno i financijski. Nama je to dobro došlo. Na zašto? Ona je sad, rećemo, onaj, jer te momente kad je fata boljana, nju ufati i pusti mora za 2-3 minute. Kad kaj mi tu ponesi drva ili ponesi kantu vode, ona to donese, onaj. Ali moraš uz nju biti stalno, ili ja ili žena, nije bitno ko mora neko biti. Jer sad, rećemo, onaj, sin je posebno, živi svoj život, ima dvoje djece, ne mogu ja njima, sad nikoga, nego ako žena mora doktoru, moram ja biti ovdje. Ako ja idem, ona mora biti, jer to je malo težak, onaj, to ko nije imao i ne znam, hvaljujem se ovoj organizaciji kada mi dala ovako nešto, a vi ćete nekdo, neko vidi ko hoće, jer ja kad radim sad na njim bez plastenika, ja ću, mislim da će imati još bolje. Imat ću makar za svoju porodicu i ovu, meni se kaže za prodat. Ma meni ne treba za prodat, nek imam za zetove, čerke, unučadi, da mi imamo svoje paradajze, otkin, fino, onaj, ne šprica, ni ovo, ja znam kako se to radi. Naši korisnici će to dobiti svakako besplatno. Jedina njihova obaveza jeste da u narednom periodu proizvode hranu, odnosno da proizvode u plastenicima hranu za svoju porodicu. Vrijednost dodatnih 10 plastenika je oko 30.000 konvertibilnih maraka, a uz sve ovo korisnici će na raspolaganju imati i stručnu pomoć kako bi prvo naučili, a potom i samostalno proizvodili hranu za vlastite potrebe. U proteklom periodu imali smo iskustva, negativne iskustva sa realizacijom ovakvih projekata, pa smo u sklopu ugovora definisali klauzulu koja onemogućava prodaju ovakvih plastenika u narednih 5 godina. Još jedan od benefita osim dobijanja ovih plastenika jeste da će za naše proizvođače biti obezbijeđena i montaža i sistem za navodnjavanje, te će tokom realizacije ostatka projekta biti obezbijeđen monitoring od stručne osobe koja će im biti pri ruci tokom proizvodnje u plastenicima. Za sve eventualne probleme i poteškoće koje budu imali, imat će se kome obratiti. Plastenici će biti isporučeni do kraja oktobra, a već do polovine novembra bit će isporučeni sadni materijal za jesenju sadnju svim korisnicima koji su potpisali ugovor i preuzeli plastenike.